Statične slike koje gledate dizajnirane su između 1973. i 1975. za Radioteleviziju Zagreb, neznatno prije početka emitiranja u boji. Ove televizijske grafike imaju nekoliko funkcija. One nas na nešto upozoravaju, čine most između prikazivanja različitih vrsta sadržaja, najavljuju program koji slijedi ili obavještavaju o prekidu programa, smetnjama, trenucima uključenja u program, predahu između emitiranja. Za njih se uvriježio naziv telopi, što je skraćenica iz engleskog naziva za televizijski optički slajd projektor, razvijen u Americi još potkraj 40. godina 20. stoljeća. Tijekom sljedećih nekoliko desetljeća postao je često korišten standardni oblik grafičke komunikacije u televizijskom mediju. Ove sličice ulazile su u naše domove svakodnevno, u skladu s prirodom ove vrste vizualnih komunikacija posve anonimno, ali iza njih su stajale neke od važnih umjetničkih figura njihova i našeg vremena. Autori telopa su Sanje Iveković i Dalibor Martinis, tada mladi medijski umjetnici, a danas jedni od najprisutnijih domaćih umjetnika na međunarodnoj umjetničkoj sceni. Autor znaka RTZ, Radiotelevizija Zagreb, koji se pojavljuje u pojedinim telopima, slovenski je dizajner Jože Brumen. Brumenov rad izabran je na natječaju 1970. a cjeloviti vizualni identitet, odnosno kućni stil Radiotelevizije Zagreb, koji osim Brumena potpisuju i Boris Bućan, Juraj Dobrović, Grega Košak i Aleksandar Ljahnicki, implementiran je ubrzo nakon toga pod nadzorom Zagrebačkog centra za industrijsko oblikovanje. To je prvi veliki projekt za čije aplikacije zadužen Boris Ljubičić, koji će se u sljedećim desetljećima profilirati u jednog od najistaknutijih domaćih grafičkih dizajnera uz suradnju CIO-vih teoretičara Fedora Kritovca i Matka Meštrovića. Sanja Iveković i Dalibor Martinis pripadaju generaciji umjetnika kojima su pitanja medija, njihove prirode i kapaciteta manipulacije, pitanja stvarnosti i njezine medijske reprodukcije bila u središtu zanimanja. Stoga su upravo telopi u svojoj specifičnoj funkciji intervencije u tijek televizijskog programa bili savršen zadatak za takve umjetnike. Na projektu su radili zajedno, ali svatko je oblikovao svoje setove grafika za različite namjene. U telopima za sportski program Martinis se koristi izraženim mogućnostima tipografije, tako da slovne znakove i njihove kombinacije preoblikuje u piktograme i svojevrsne logotipe sportskih disciplina. Druga serija telopa, namijenjena označavanju programskih cjelina poput filmskog programa, obrazovnog programa ili programa za djecu, Martinisove su duhovite reinterpretacije spomenutog Brumenova loga Radiotelevizije Zagreb, koji se pretvara u nogometni teren, filmski ekran, sat i slično. Cijeli ciklus grafika povezan s knjigama i čitanjem, TV emisijama, knjige i ideje, lektira, književni klub, TV časopis, izveden je prisvajanjem članaka iz Riječnika kao omaž jednog medija drugome. Najzanimljivija serija Martinisovih telopa, ona je koja označuje tada uobičajene smetnje na vezama, prekide i stanke u emitiranju. Većina ih uključuje lik popularne televizijske spikerice Željke Fatorini, koja je ili uhvaćena u nekoj pripremnoj radnji koja se uobičajeno ne prenosi, češljanje, šminkanje, ili se na njezinoj slici kolažiranjem, rezanjem i lijepljenjem izravno manifestira neki bizaran kvar. Sanja Iveković također oblikuje seriju televizijskih grafika s temom smetnje u slici, tonskih smetnji i slično, ali koristeći se kao glavnim motivom elektroničkim izobličenjima ili samog formata ekranske slike ili ljudskih, u njezinu slučaju mahom muških, smrtno uozbiljenih lica. I kod Sanje Iveković velik dio grafika organiziran je u serijama, prema vrsti programa, odnosno žanrovski.
Karakterističan je primjer serija Telopa za filmski program, gdje je lijeva trećina ekrana uvijek uvećena perforacija filmske trake s umetnutim nazivom žanra, dok je u desnoj svojevrsni nijemi signal gledatelju izveden gestom ruke, kao u jeziku gluhonijemih. Najintrigantniji telopisanji Veković oni su za specifične emisije. Funkcioniraju kao začudne kombinacije slika i riječi koje gotovo nikad nisu u deskriptivnom odnosu, nego njihova značenja u sudaru stvaraju nova. Tako nas telop, obično gledano, prizorom rublja koje se suši na rasklopivu stalku, stavlja u vizuru svakodnevnog života. Ili pak suvremena nauka, gdje se jednostavnim kolažiranjem nešto opasno i golemo, gljiva nuklearne eksplozije, smanjuje na mjeru sagledivog, opipljivog i bezopasnog. Poznati kao ponajprije vizualni umjetnici, Martinis i Veković do kraja 80-ih intenzivno će se baviti grafičkim dizajnom i u tom području ostvariti važne opuse. Iako grafički dizajn nije ono po čemu ih poznaje domaća publika, čak i ona umjetnička, njihova britka, jezgrovita i duhovita grafička rješenja, kao što je i ova serija radova za Radio Televiziju Zagreb, otkrivaju ih i kao iznimne dizajnere vizualnih komunikacija, čiji je rad ušao u svakodnevne živote milijuna građana, a da nisu nikada ušli u muzej ili galeriju.